Reke su važan resurs Kosova. One snabdevaju vodom, gradove, industriju, pomažu poljoprivrednicima da zaliju svoje useve. Međutim, loše održavanje reka, kao i velike količine smeća, utiču na kvalitet vode i njen ekosistem. Grane i velike količine smeća su u nekim slučajevima podigle nivoe reka i tako doprineli poplavama. Projekat podržan od strane UNMIK-a, a sproveden od strane opštine Južna Mitrovica, rezultirao je u 200 tona smeća koje je uklonjeno iz 4 reke u Mitrovici.